Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je generalnu direktorku organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu Odrija Zule, sa kojim je razgovarao o mogućnostima za sadržajniju saradnju kao i zaštiti srpskog nasljeđa na Kosovo i Metohiji. Vučić je danas primio i ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka, sa kojim je razgovarao o organizaciji obeležavanja 75-godišnjice oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa generalnom direktorkom organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu Odrija Zule. Istakla je da je saradnja sa UNESCO-om za Srbiju od velike važnosti, budući da su obrazovanje i digitalizacija prioriteti vlade. Na Institutu za onkologiju Vojvodine u Sremskoj Kamenici od početka godine zračnom terapijom tretirano je više od 1500 pacijenata, a svakodnevno se na tri aparata koja su u funkciji rade punim kapacitetom leči 155 bolesnika. Puštanje u rad dva nova akceleratora očekuje se do kraja godine, a dinamika radova na ovom projektu ide planiranim i predviđenim tokom. To je prilikom posete institutima u Sremskoj Kamenici potvrdio pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković i dodao da se u oktobru završavaju građevinski radovi, a odmah nakon toga slijedi instalacija novih aparata i obuka zaposlenih. U Kamenici je završen i pušten u rad i objekat centralne sterilizacije za sva tri instituta, za što je pokrajinska vlada izdvojila 57 miliona dinara. Sterilizaciona jedinica je posle 35 godina potpuno rekonstruisana i opravljena novim sterilizatorima, čime će se omogućiti kvalitetniji, stručniji i bezbedniji rad za sve tri zdravstvene ustanove. Danas je održana 45. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici su usvojili izmene i dopune plana detaljne regulacije centralne radne zone u opštini, koje se odnose na proširenje zone i uređenje infrastrukture za potrebe izgradnje pogona nemačke fabrike MTU. Predstavnici fabrike MTU ovih dana dolaze na sastanak sa opštinskim rukovodstvom, najavio je predsednik Đorđe Radinović, i ubrzo kreću pripreme lokacijskih uslova. Fabrika bi, kako je predsednik rekao odbornicima, trebalo da počne sa radom do juna 2020. i u početku zaposli oko 500 radnika, kasnije 2000. Lokalni parlament je također usvojio izveštaj o žetvi strnina u ovoj godini, izmene statuta javnokomunalnog preduzeća Čistoća, a na mesto direktora javnokomunalnog preduzeća Toplana imenovan je Zoran Vukašinović. Komunalni problemi, rešavanje pitanja vodovoda i kanalizacije u Novoj Pazovi i Vojki bile su najčešća pitanja odbornika, a pošto je usvojen izveštaj mandatno-administrativne komisije, novi odbornik Boris Mutić položio je zakletvu. Rezervne vojne starešine u Novoj Pazovi svečanom sednicom sinoć su proslavili 100 godina od osnivanja ove organizacije na nivou Srbije i Dan Saveza organizacije rezervnih vojnih starešina Srbije. Zdenko Gašić, predsednik Novopazovačke organizacije rezervnih vojnih starešina, je govoreći o istorijatu ove organizacije rekao da je ova u Novoj Pazovi osnovana pre 72 godine i trenutno broji 105 članova. Plakete su uručene namesništvu Srpske pravoslavne crkve u Staroj Pazovi, 204. vazduhoplovnoj brigadi iz Batajnice i opštini Stara Pazova, kao i zahvalnice brojnim pojedincima i institucijama za doprinos radu. Među brojnim gostima bili su i predstavnici rezervnih vojnih starešina iz Šida, Apatina, Odžaka, Inđije, kao i Željko Obradović, predsednik pokrajinske organizacije, a u muzičko-poetskom programu učestvovali su članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Pod nazivom Srbija hoda sutra će u 74 mesta u Srbiji biti održan dan pešačenja, a ovoj akciji se pridružuje i planinarsko sportsko društvo u Staroj Pazovi. Cilj manifestacije je podsticanje zdravih životnih navika i ukazivanje na značaj kretanja za unapređenje zdravlja života uopšte. Pešačiti mogu svi, a u 10 časova iz parka u Staroj Pazovi kreće se ka gradskim bazenima, odakle se vraća do parka. Počinje nova sezona rukometne Superlige za žene. U subotu rukometašice Mladosti iz Nove Pazove dočekuju ekipu Naise. Gošće iz Niša su i ove godine kandidati za osvajanje titule, ali su Novopazovčanke vredno radile u pripremnom periodu i uz podršku sa tribina velike su šanse pobede favorizovanog protivnika. Utakmica počinje u 19 sati u hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi.
Za vikend će biti odigrane fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U petom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac u subotu gostuje u Sremskoj Mitrovici ekipi Radničkog, dok će Dunav u Zrenjaninu igrati protiv Radničkog iz tog grada. U okviru Vojvođanske lige grupe Jugu u subotu Radnički iz Nove Pazove će igrati u Bačkom Jarku protiv Mladosti, dok će se u nedelju u Belegišu u opštinskom derbiju sastati Podunavac i Jedinstvo iz Stare Pazove. U Vojki će Sremac igrati sa Hajdukom iz Divoša, a Jadran u Golubincima dočekuje Jugović iz Kaća. Sve utakmice počinju u 16 sati. Sutra, nakon svežeg jutra, tokom dana će prevlađivati sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren severni, najniža temperatura od 10 do 15, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.